بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Govorimo o akidi. Ovo je naš treći susret, koliko mi se čini. I govorili smo šta znači akida, govorili smo o značaju akide, o nekim posebnostima, specifičnostima islamskog vjerovanja akide, o ciljevima islamskog vjerovanja i o temeljima islamskog vjerovanja. Znači, o onome na čemu se ova akida, odnosno vjerovanje naše, temelji. Potom smo govorili o počecima akide i rekli smo da je čovječanstvo u principu stvoreno sa ispravnim vjerovanjem i ispravnom akidom i da su bili jedan ummet, to jest na pravo ispravnoj vjeri, i da je nakon tih 10 generacija koliko je prošlo, došlo do iskrivljenja vjerovanja akide i prve pojave obožavanja drugih bogova. I imena tih bogova, rekli smo, navedena su u suri Nuh. To je bilo, znači, sa Nuhom, alejhisselam, i njegovim narodom. Nakon toga počeli smo govoriti, naime, o razvoju tih nekakvih dešavanja u okviru vjerovanja u ovom ummetu islamskom, i rekli smo da su učenjaci to podijelili u nekoliko faza, u nekoliko perioda. Je li tako ili nije? I rekli smo da je prvi period bio od koje do koje godine? Od poslanstva do 37. hidžretske godine. Znači, to su učenjaci, proučavajući taj period, došli do zaključka da su elementi u tom periodu zajednički i da se to može svrstati u jednu cjelinu, naravno u smislu akaidskom, jel' tako ili nije? I rekli smo da karakteristike tog perioda su jednoća akide. I vidjeli smo ovdje citate nekih učenjaka, među njima Ibn Kajima, iz njegovog djela Miftah Dar Saade, kada je govorio da apsolutno se ne prenosi nikakvo razilaženje među ashabima u vezi sa imenima i svojstvima Allaha Đelešanu. Dok je u nekim mišljenjima u fikhu tih nekih bilo razilaženja, i to prilično, znači imali su različite neke stvari. Vidjeli smo i govorili smo o tome da je bilo nekakvih pogrešnih svatanja u akidi, skretanja po nekim pitanjima, ali to se je odmah ispravljalo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem na licu mjesta, nakon njega Ebu Bekr radijallahu anhu, Omer radijallahu anhu, Osman isto tako. To je taj period koji obuhvata, znači, ova jedna cjelina. Ulazi u taj period i početak Alinog hilafeta radijallahu anhu. Znači, početak. Negdje polovinom njegovog vladanja dolazi drugi period u akaidskom smislu, znači od 37. do 100. hidžretske godine. Znači, drugi period, sad govorim o njemu, bio je od 37. do 100. hidžretske godine. Znači, to je period negdje od polovine Alinog vladanja, odnosno hilafeta, pa do 100. do pretkraja negdje, znači, umevičke vlasti. Karakteristike tog perioda. U tom periodu obrazuju se prve sekte. Što bi značilo da dolazi i do prvih skretanja u vjerovanju. Znači, to je bio taj period. I, znači, dolazi do tog
izdvajanja nekih grupacija i sl. I prvi razlog tome bila je politička situacija koja je vladala ummetu u to vrijeme, znači oni sukobi koji su vladali među ashabima, uzrokovali su to razilaženje. Ne među ashabima, pazite, nije bilo, nego su one ljudi koji su živjeli u to vrijeme, koji nisu ashabi, oni su došli do nekakvih zaključaka i na kraju su se tu obrazovale te dvije skupine. Prva skupina koja se pojavila bili su Al-Havarić, Haridži. Oni su ti bili ljudi koji su u tom vremenu smutnije u tom svom nekakvom košmaru u kojem su bili i živjeli, došli do nekakvih svojih zaključaka i znači bili su prva skretnica na tom putu. Svaka akcija ima svoju reakciju, tako je i ovdje bilo. Znači, nasuprot njima postupku tih Haridžija dolazi druga jedna skupina koji su se zvali Šije. Šija u to vrijeme. Ali pazite, nisu to ove Šije danas što imamo. Znači, govorit ćemo o tome ko su, šta su i kakvi su. Ovi bili o kojima sad govorimo u to vrijeme, to je bilo prije skoro 13-14 vijekova. Znači, te Haridžije, oni su okrenuli se protiv Alije radijallahu anhu. Znači, smatrali su da Alija tada nepravilno postupa, da ne razumije islam, da i tako dalje, neka određena pitanja u vezi sa vladanjem. A onda su ova jedna skupina koja je reagovala malo previše ekstremno na taj njihov postupak, obrazovali su se oko Alije, organizovali i to su bili Šije u to vrijeme. A Šija inače znači pripadnik i pomagač nekoga, dok Haridžija inače dobili su naziv kao nekak, zbog toga što su izašli ili usprotivili se Aliji radijallahu anhu, kao nekakvi ustanici ili hajduci ili tako nešto. To je bilo u to vrijeme, znači, te dvije skupine su se pojavile po prvi put u umetu. U tom periodu pojavile su se i druge dvije skupine. Znači, sad četiri su se nekakve sekte ili obrazovale, organizovale. Bile su to Kaderije i Murdžije. Kaderije i Murdžije. Kaderije, to je bila skupina, njihov osnivač, inače smatra se jedan čovjek koji je živio u Basri u to vrijeme, Mabed el-Džuheni, i on je prvi koji je počeo govoriti u vezi sa kaderom, u vezi sa određenjem Allahovim dželešanom. Kako nam to bilježi ima Muslim u svom sahihu. I oni su naime svoje to vjerovanje izgradili na dva osnovna principa u kojima su se razlikovali od ostalih muslimana. A to je da su rekli da Allah dželešanuhu ne zna šta će se desiti dok se ne desi. Tako su oni rekli prvi put. Znači oni su negirali Allahovo znanje koje je od uvijek. I kažu, tek kad se desi, Allah to zna. I drugo u čemu su se razlikovali od ostalih muslimana, bilo je što su tvrdili da je čovjek taj
koji stvara svoja djela. Da je on tvorac svojih djela. A ne da je Allah Dželešanu stvoritelj toga. Normalno da su te dvije teze povezane međusobno. Mi naravno vjerujemo da je Allah Dželešanu znao sve od uvijek i za uvijek. Vjerujemo isto tako da je Allah Dželešanu sve to zapisao u Levhul Mahfuzu. Zatim vjerujemo da je sve htio da se to desi i vjerujemo da je sve to stvorio. To je ispravno vjerovanje u kader i određenje. Međutim, oni su se po ovom pitanju, znači, izdvojili i zalutali u vezi s tim. Međutim, Ibn Hadžer i Kurtobi i još neki učenjaci kažu da ovu njihovu tezu interesantno da niko od ummeta nije prihvatio. U smislu, u tom vremenu bili su usamljeni tako da oni kažu da takav njihov način razmišljanja nije prihvaćen i da su nedugo zatim iščezli. Iščezli su. Međutim, neka njihova razmišljanja, malo prepakovana, preuzele su Mu'tezile kasnije, doći nam oni u sljedećem periodu, kada dođu, to je druga jedna skupina. Znači, da rezimiramo ovo o ovom periodu. Znači, koji je ovo period? Od 37. do 100. hidžreske godine može se gledati kao jedinstvena cjelina u akaidskom smislu. I u tom periodu obrazuju se četiri skupine, četiri sekte koje prvi put skreću u ovom umetu u akaidskom smislu. To su bile ko Haridžije, Šije i imamo Kaderije i Murdžije. Što se tiče Murdžija, oni su, kako kažu učenjaci, reakcija na postupak Haridžija. Haridžije su naime proglašavali ljude nevjernicima za svaki veliki grijeh. I oni kažu čovjek je nevjernik i tako dalje. I onda ovi su na taj njihov ekstremizam u tom smislu odgovorili drugom jednom stvari koja isto tako nije dobra, a to je da su rekli djela uopšte ne spadaju u iman. Znači nije bitno šta ti radiš. Znači iman je samo da vjeruješ srcem i da spoznaš. Znači spoznaje i nema ništa više. To naravno nije ispravno jer mi znamo da iman pravi znači vjerovati srcem, govoriti jezikom i potvrditi to djelima. Spominju istoričari naime da je prvi koji je govorio o vezi s tim i otpočeo priču o tome bio čovjek po imenu Al-Hasan ibn Muhammed. Umro 99. hidžreske godine. Iako Ibn Hadžer govoreći o tome malo ne slaže se s njima i kaže to o čemu je on govorio, nije bilo vezano za ovo što mi danas znamo od Murdžija, nego on je govorio o onome što se desilo među ashabima i kaže da je čitao to njegovo pismo koje on napisao i tako dalje. U svakom slučaju, kao početak toga svega, može se uzeti to što je on napisao u jednom pismu. Je vama teško obratiti? Dobro. Vidjet ćemo kasnije. Znači, imali smo prvi period. Prvi period je bio od objave do 37. hidžreske godine. Znači, obuhvata poslanikov život, Ebu Bekrov, Omerov, Osmanov i dio Alijine vladavine. To je jedna akajska ovako cjelina koja se može posebno posmatrati i koja se smatra najčišćom i primjerom kako treba da se vjeruje. Druga ta cjelina nekakva u akajskom smislu je ovaj period od 37. do 100. hidžreske godine kada polazi prva skretanja i prva zastranjivanja u akajskom smislu i vidjeli smo da se obrazuju četiri znači zasebne skupine.
Iz kasnijih perioda akajetskih vidjet ćemo da, će, da, da, da to što je u ovom periodu bilo je iščezlo u principu. Šije koje su bile u to vrijeme nisu ove današnje, vidjet ćemo to kasnije. Haridžije su iščezle također u borbama, ashabi su se borili protiv njih. Vidjeli smo šta nam kaže za Kaderije ibn Hadžer i imam al-Kurtubi, pa i ove murdžije u tom vremenu nisu bile kao ove danas, ali su bili ti početci na kojima su se nadogradili kasniji ti pravci u nastavku u sljedećim periodima koji će doći. Koliko još imamo vremena? Još 15. Možemo još jedan. Treći period. Dobro, nas malo dolazi. Treći period je od 100. do 150. hidžretske godine. Znači, 50 godina otprilike. Kažu učenjaci, u tom periodu ističu se 4 čovjeka koji se mogu uzeti kao osnivači 4 pravca koji će kasnije nastati. To su bili Vasil ibn Ata. Pišite ga. Vasil ibn Ata. Osnivač Mu'tezila. Ata. Drugi je Al-Jad ibn Dirhan. Al-Jadu ibn Dirham. Iako ima neki ovdje spominje da se na više načina čita, ali dobro. Treći čovjek, Al-Jahmu ibn Safwan. I četvrti je Muqatil ibn Sulejman. Znači, ova četvorica ističu se u tom periodu. Muqatil ibn Sulejman. Znači, ponavljamo od početka. Vasil ibn Ata. Ata ima na kraju hemze. Taj Vasil ibn Ata kaže da je iz Basre bio u to vrijeme, a rođen je u Medini 80. hidžretske godine. I bio je učenik Hasan al-Basrija sve dok nije došao sa tezom takozvani položaj između dva položaja. Objasnit ćemo šta to znači. Al-menzile bejne al-menzilete. Kada je to iznio u javnost tu svoju tezu, Hasan al-Basri ga je otjerao iz svojih halki i svojih kružoka, ti koji su bili u njegovom vijeku. Potom je on sam, znači, počeo održavati slična sjela, i potom su naime i nazvani Mu'tezile zato što su se odvojili. Mu'tezile znači odvojeni od prilike. Znači, oni su se odvojili od Hasan al-Basrija i njegovih predavanja, osnovali svoje i potom su i nazvani. To je bio ko Vasil ibn Ata, osnivač Mu'tezile. Drugi je bio Al-Jad ibn Dirham. Kaže da njegovi korijeni potiču iz Horasana.
a stanovao je u Damasku. I u Damasku je prvi put izašao sa svojom tezom da je Kur'an stvoren. Znači, to je bio Al-Džad. Prvi put je izašao sa tezom da je stvoren, naravno u to vrijeme to je odbijeno žestoko, čak su ga vladari tog vremena tražili, međutim on je izbjegao, iskrasio se u Kufi. I tu se je sreo sa Džehmom ibn Safvanom, koji je od njega preuzeo to, doradio i razradio, i po njemu je i poznat upravo ta, poznata ta teza, naime, stvaranje Kur'ana. Jesmo rekli kad je umro ovaj Vasil ibn Ata? 131. hidžreske godine. 80. rekao sam. Dok je ovaj umro 124. El-Džad ibn Dirhem. Ne piše kad je rođen. Jeste se to umorili? Pa vidim, počeli ste pričati, rekao da nije ovaj... Dobro. Samo da završimo s ovom četvoricom, idemo dalje. Znači, El-Džehm ibn Safvan, o njemu nismo govorili, jel' tako? Pošto je povezan s ovim. Znači, on je razradio tu tezu o stvaranju Kur'ana i naravno to je naš umet odbio, ulema odbila je to žestoko, jer to bi značilo da je Allahovo jedno svojstvo stvoreno, Allah Dželšanu je uzvišen od toga svega, jer Allahu Dželšanu govor nije, znači, stvoren. On je iz mjesta Semerkand, ovaj El-Džad ibn Dirhem, međutim, bio je u mjestu Tirmiz. Imao je otprilike buran prilično život, čak je, kako spominju, izvršio jednu manju revoluciju u svom mjestu, svrgnuo je vladara koji je bio u to vrijeme, i bio je sa ovim četvrtim Mukatilom ibn Sulejmanom, klanio je u njegovoj džami, imali su određene rasprave i razmjenu mišljenja, tačnije rečeno, i umro je 128. hidžreske godine. Ne spominju godinu rođenja, kada je rođen. I četvrti je Mukatil ibn Sulejman, umro je 150. hidžreske godine. Interesantno je da je bio poznat kao mufesir, kao komentator Kur'ana. I zbog toga mišljenje uleme u vezi s njim veoma su različite. Neki smatraju da je pouzdan, dok drugi kritikuju ga žestoko. A vidjet ćemo u principu kakva je on to teze iznio. Koliko je? Dobro, znači. Mi ćemo stati ovdje uz Allahovu pomoć na ovom trećem periodu, pa ćemo nastaviti o tezama, osnovnim tezama, naime, koji su ovi iznijeli. O čemu se radi i kako su to ljudi primili, odnosno reagovali na te njihove teze. Je li vam naporno ovako slušati ovo? Nikak. Rekli ste ovom trećem, ali sad pa. Rekli smo Al-Džehm ibn Safvan, govorili smo da je on razradio, znači, tezu ovoga, da je iz mjesta Semerkand, da je bio u Tirmizu.
I nakon toga imao je buran život gdje je svrgnuo jednog vladara i umro je te godine. A o tome šta je on iznio, o čemu je govorio, to ćemo govoriti idući put. Jeste, jeste. Znači, ona četvrca, o čemu se radi? To su u tom periodu ljudi koji su imali određene teze koje nisu u skladu sa onim što je ummet tada vjerovao, što je bilo u prvom periodu i tako dalje. Došli su sa novim, znači, tezama i obrazovali nove sekte, nove skupine. Ovi su kasnije, ova trojica, ovaj će imati džehmije, a ovaj Al-Džehm ibn Safvan, ovaj Al-Džahd ibn Dirhem je ubijen na kraju krajeva, znači smrtna kazna je izvršena nad njim zbog njegovih mišljenja, i tako da nije osnovo nešto, ali međutim ovaj Al-Džehm ibn Safvan preuzeo je njegova učenja, rekli smo o tome, i on je to sve razradio, dogradio i došle su džehmije, takozvana sekta džehmije, poznata je do danas, a o tome ćemo govoriti kad budemo gore. Mukatil ibn Sulejman i on nije imao neku posebnu sektu, nego imao ta određena mišljenja koja su u to vrijeme pročula se, a pošto je bio mu fesir, bio je poznat, neki čak smatruju ga pouzdanim, neki ga kritikuju zbog tih njegovih stavova koje imao u to vrijeme, ali su kasnije u četvrtom periodu kad budemo govorili, njegove ideje neki preuzeli i izgradili na tome svoj mezhep. Položaj između dva položaja. Naime, o čemu se radi? Haridžije su rekle, Haridžije, oni prvi što su bili u prvom periodu, čovjek kad počini veliki grijeh, nevjernik. Kontate to. Oni su bili jasni. On kad je došao, on kaže, čovjek koji počini veliki grijeh, nije vjernik, nije nevjernik. Nego nešto između. I zato i zove to između dva položaja, između nevjerstva i imana. Međutim, to važi samo za dunjaluk. A na ahiretu je i kod njega nevjernik i kafir. Znači, to je ta njegova teza koja je malo kao nekakva prerada, prepakovanje ono što su smatrali Haridžije u to prvo vrijeme. Allah najbolji. Zadržat ćemo se na ovom, provjet ćemo smo usvojili, ima nekakvih problema, pa toliko. Ako imate pitanje, naravno 4-5 minuta. Znači, postoje li danas skupine koje odstupaju od ispravne akide i u čemu to odstupanje se očituje, to smo rekli da ćemo govoriti toko ovih predavanja, uz vašu pomoć, kad završimo s ovim periodima ukratko, pa ćemo, rekli smo, govoriti i o današnjem nekom periodu, s posebnim osvrtom, rekli smo, na bosansku ulemu i njihov stav u vezi sa akidom. Profesore, hvala vam se, molim. Ja sam predavač. Ja vas pratim dobro. Međutim, mogu pitati samo vas malo. Može pitati. Mene što se tiče, može. Moje bi pitanje ovako bilo. Da vi nama pojasnite ukratko sadašnju situaciju muslimana. Da li je to, Allah zna najbolji uzrok što se mi gođemo i ovdje u BH, ne može brat bratati. Pa ne možete vi takvi alim brstan u mojoj čašinskoj džami u mom džematu da držite predavanje su kanala, ja da samo predložio da tamo jedan skup veliki veliki alim, Allah zna najbolji. I sad, da nam pojasnite zašto mi se ovako ne možemo. Zašto je to tako? Je li to zbog tih sektašenja? A jeste sigurno. Vi nam malo to molim da spojate. Opširno o tome rekli smo govorcima, ako Bog da, na kraju predavanja. Ukratko što se tiče ti neki problema i sektašenja i slično, to što se mi ne možemo, to su naše slabosti. Znači, prije se, ja ne mislim iskreno da nekako sektašenje, tome je neki veliki razlog, nego mislim da su to naše lične slabosti koje postoje u dušama ljudi i problemi neki okolo, ti faktori koji čovjeka čine zbilja napetim i sa samim sobom. Znači, čovjek bude nekad napet, živci nategnuti, i onda malo čovjeku fali
pa da se istrese na drugog i tako dalje. A ne bude tu često pozadina nikakva uvjerenja, nikakva ubjeđenja i slično, često kažem. A opširno što se tiče stanja i tako dalje, to će ako Bog da doći opširno, ne možemo sad, nemamo vremena za opširniji odgovor. Kako se sačuvati od pretvaranja? Misli se na rija, ali tako li nije? Pa prvo treba se sačuvati i biti iskren. Znači da čovjek bude iskren i da se trudi da bude iskren. Ako se bude trudio da bude iskren, Allah će ga pomoći bez ikakve sumnje. To prvo. Drugo, treba izbjegavati, znači, dobrovoljne ibadete raditi u tajnosti. A obavezne ibadete u javnosti. To je pravilo islamsko. Farzovi, namazi u džematu, davanje zekata, post Ramazana, to se radi javno. Dok dobrovoljni post, obavljanje na fila, noćnog namaza i ostalog, treba da se radi šta? Tajno. Treći, moliti Allah da čovjeka učini uvijek iskrenim, kao što je to praksa prvih generacija. I uz Allahovu pomoć, bit će to. I što je najvažnije, ne treba da te bude briga šta ljudi misle o tebi. Nego treba da te bude briga šta tvoj gospodar misli o tebi i bit će sve u redu zvoniti.